Ja još jednom izražavam saučešće porodici, jer oni jedini znaju koja je to tragedija. I svi nam je žao i zdravstveni radnici znaju šta je, kakva je to tragedija. Mi smo formirali komisiju koja radi i ono što je dobro da je formirana i komisija pri Ministarstvu zdravlja. Ja kao rukovodilac zdravstvene ustanove moram biti pravedan, moram biti nepristrasan i želim to da budem i biću i to obećavam i medijima i svoj javnosti da ću kao i do sad i u ovom slučaju biti znači nepristrasan i pravedan i insistirati da se svi detalji otkriju i objave javnosti i ono što je vrlo bitno, to će raditi istražni organi, SUP i tužilaštvo i znači tu je nemoguće da se nešto ni prikrije, niti želimo.